U prethodnim lekcijama govorili smo o univerzalnoj deklaraciji o ljudskim pravima. Deklarata universale për të drejtat e njerit. U njoj je navedeno da se svi ljudi rađaju slobodni i jednaki u dostojanstvu i pravima. Të lirë dhe të barabart në dinjitet dhe të drejta. U prvoj lekciji nabrojali smo načela ove deklaracije. Sva ta načela deo su i Konvencije o pravima osoba sa invaliditetom koju su Ujedinjene nacije usvojile 2006. godine. Konventa për të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Konvencija počinje definisanjem osoba sa invaliditetom, kao osoba koje imaju dugoročne fizičke, mentalne, intelektualne ili senzorne teškoće, koje pod uticajem različitih prepreka mogu ograničiti njihovo potpuno, efikasno i ravnopravno učešće u društvu. Osobe sa invaliditetom. Personat me aftësi të kufizuara. Konvencija je međunarodni ugovor koji definiše prava osoba sa invaliditetom. Međunarodni ugovor. Marrëveshje ndërkombëtare. Ona sadrži spisak prava koje su države članice Ujedinjenih nacija definisale i koje štite prava osoba sa invaliditetom. Zaštita prava osoba sa invaliditetom. Mbrojtja e të drejtave të personave me aftësi të kufizuara. Svrha konvencije je da osnaži, zaštiti, garantuje i promoviše da sve osobe sa invaliditetom uživaju jednaka prava i slobode. Osnažiti. Fuqizoj. Zaštititi. Mbroj. Garantovati. Garantoj. Promovisati. Promovoj. Osnovna načela ove konvencije su Parimet e konventes. poštovanje urođenog dostojanstva, individualne autonomije osoba sa invaliditetom, uključujući njihovo pravo da donose odluke o sopstvenim životima i samostalnosti tih osoba. Poštovanje dostojanstva i nezavisnosti. Respektimi i dinjitetit dhe pavarësisë. Nediskriminacija. Mos diskriminim. Puno i efektivno učešće i uključenost u sve sfere društvenog života. Pjesëmarrje e plot në shoqëri. Poštovanje različitosti i prihvatanje osoba sa invaliditetom. Respektimi i dallimeve. Prihvatanje osoba sa invaliditetom. Pranimi i personave me aftësi të kufizuara. Jednake mogućnosti. Mundësi të barabarta. Pristupačnost. Arritshmëri. Jednakost među polovima. Barazia mes gjinive. Poštovanje razvijajućih kapaciteta dece sa invaliditetom i poštovanje prava te dece da očuvaju sopstveni identitet. Respektimi të drejtave të fëmijëve me aftësi të kufizuara. Invaliditet predstavlja nasledni, urođeni ili stečeni deficit, koji u određenoj meri otežava izvođenje svakodnevnih aktivnosti, a u nekim slučajevima narušava čak i ispunjavanje osnovnih životnih potreba. Čak 15% svetske populacije ima neki oblik invaliditeta, što čini više od 800 miliona ljudi. Osobe sa invaliditetom se i pored usvojenih konvencija i zakona svakodnevno suočavaju sa diskriminacijom, stigmatizacijom, siromaštvom, socijalnom isključenošću i nezaposlenošću. Diskriminacija. Diskriminim. Stigmatizacija. Stigmatizim. Siromaštvo. Varfëri. Socijalna isključenost i nejednake mogućnosti. Përjashtimi social dhe mundësit e pabarabarta. Nezaposlenost. Papunësi. Osobe sa invaliditetom su jedna od najosjetljivijih društvenih grupa.
Poštovanjem i afirmacijom njihovih prava stvaramo društvo bez barijera u kome se svaki pojedinac ceni i podržava kako bi imao jednake šanse za razvoj i ostvarivanje svojih ciljeva. Društvo jednakih šansi. Shoqëria e mundësive të barabarta.